Po dolasku Belek, fudbaleri Vojvodine su juče u predvečernjim satima već odradili prvi trening, a na teren sportskog centra SOSSI istrčali su ponovo jutros. Šef stručnog štaba Vojvodine Nenad Lalatović je odlučio da na pripreme ode sa 28 igrača, a Novosađani će tokom boravka u Beleku odigrati 6 prijateljskih mečeva. Prvi ih očekuje sutra protiv ekipe Altaje iz Turske. U Beleku će crveno-beli boraviti do 29. januara, za kada je planiran povratak u Novi Sad.